Post mjeseca Ramazana je obaveza za svakog vjernika. A onaj koji traži Allah Dželešanu, on će postiti mimo mjeseca Ramazana. Post u ovim danima ima posebnu vrijednost. Kaže je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, post tri dana u svakom mjesecu, to su bili dani, 13, 14, 15 dan, i Ramazan do Ramazana je poput neprestanog posta. Post refata više nije protekli i dolazeće godine. Alhamdulillah, mi smo ga ne usjećali se postavili, ne dan. A kaže, a posta šure više nije protekle godine. Deseti dan ovog mjeseca, Muharrema, u sljedeći četvrtak, inša Allah, ta'ala, jeste Jevm al-Ašura, odnosno dan Ašure. Taj dan nazivaju Idu al-Enbiya, kaže Bajram vjerovjesnika. Bajram poslanika je dan Ašure, kazni čovjeka. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, najbolji post poslije Ramazana, najbolji post poslije Ramazana je post mjeseca Muharrema, mjeseca u kojem se mi nalazimo. A najbolji namaz poslije farza je noćni namaz. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao u Medinu, hidžru, evo znate, i kaže, kada je došao, zatekao je Židove da poste dan Ašure, deseti dan mjeseca Muharrema, koji je sljedeći četvrtak. I pitao ih je šta je ovo, što postite tu? Oni su kazali, ovo je dobar dan, ovo je za nas dobar dan, bitan dan. Ovog dana, kažu, odgovorili su poslaniku alejhi selam, kaže, Allah je oslobodio Benu Israil od ropstva. Musa alejhi selam je izveo iz ropstva. I kaže, mi ga postimo taj dan. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao im je tada, mi smo preči, ja sam preči Musa nego vi, jer je to moj dar. Vi ste izvrgli ono što je Musa alejhi selam govorio. I kaže, naredio da taj dan postuje, naredio je svojim ashabima da poste dan Jevm al-Ašure koji je, ako Bog inša Allah, tada u četvrtak. Kaže, u predaju Ibn Mandeha, kaže se, وَهَذَا يَوْمٌ اسْتَوَتْ فِيهِ سَفِينَةُ عَلَى جُودِهِ فَصَابَهُ نُورٌ. Kaže, ovo je dan, deseti Muharrem, je dan u kome je pristala lađa Nuh a.s. na brdo Džudin, tada je postio Nuh a.s. I u ovoj prvoj predaj se kaže Fersama i Musa. Vidite, ja kad razmislite, pogledajte. Zamislite Nuh a.s. koji je bio od krvi mjesa kao što smo imi, znate priču Nuh a.s. I danima lađa plovi sa svim što je Nuh a.s. Allahu naredbom ukrcao. Sad zamislite i strah Nuh a.s. kad su vidjeli svi ovi potop koji je sve prekrio. I toga dana, kaže na dan Ašure, lađa pristaje na brdo Džudin. I oni izlaze, to je vrlo novo rađanje. Od zamislite od straha, od valo, od tolike gospodarove kazni, koje ne kaznu sve, on izlazi na brdo Džudin. I vidite. Zamislite u Musa i Salama koji bježi pred faraonom. Ako i stidu, sve će i pomoći. I prolazi, znate već priču o Musa i Salamu, i toga dana oni izlaze iz tog ropstva. Posle toliko straha Allah Dželešanu daje poslanicima olakšanje. I kako oni zahvaljuju? E ovo je bitno. Posto. Znači post toga dana poslanika je bio zahvala gospodaru na njegovim blagodati. Ja vam radim namom kulu mi u pari brati mara zapnaku u vešku molila. Kaže Allah šanu o vjernici, jedi od onoga lijepog što vam mi dajemo. Jedi teretinu, jedi janetinu, jedi razno voće koje je lijepo. A zahvaljuju vam lađu šanu. Kako ćemo vam gospodaru? Dobrim djelom. Jedno od najljepših badeta jeste post. Da kažemo Allahu Dželešanu gospodaru hvala ti na svim nimetima i blagodatima kojima si me dao. Evo ja danas u ime tebe za svoj ahiret, za tvoje zadovoljstvo evo hoću da postim jedan dan mjeseca Muharrema, a
posebno sljedeći četvrtak inšala koji je dan šure i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže on može biti uzrokom da nam Allah dželešanu oprosti grijehe koje smo učinili prošlog dana. Kaže imam Buhari bilježi Ibn Sina Abbas radijallahu anhu kaže nisam vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da sa više žene, elana, zadovoljstva, posti neki dan od dana šure. I ovo Mubarak mjeseca, misleći na mjesec, mjesec Ramazan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je naredio ashabima, kada je kazao da će postati taj mjesec, taj dan, neki od ashaba su kazali, poslaniče, to rade i židovi kršćani. Mi u svemu hoćemo da se razlikujemo od njih. Zašto? Zato što su jedni rasrdili gospodara, a drugi zaluta. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, naredne godine ćemo i mi ćemo postati i deveti dan. Deveti, deseti dan, mjesec Ramazana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, taj dan nije dočekao, jer je preselio te godine. Zato je sunnet poslanika i salama, ako postimo već dan šure, da postimo i dan prije. Možemo postati i dan posle, možemo postati još nekoliko dana, iza možemo i od sutra postati još nekoliko dana. Vi koji ne radite subotom jednom, koji ćete provesti u odmoru, ništa vam to ne znači, dan je kratak, ovo mogu mala djeca da postoje povodne. Da gledaju, još dodajte i barete, dodajte malo učenje Kur'ana, da zadobijete za poslu više nego vam šanje. Jer ne znate, hoće vam gospodar sljedeće godine dati da dočekate sveti mjesec Muharrem i ne znate da će to dočekati dana šure koja može biti uzrokom da nam gospoda oprosti grijehe koje smo učinili u prošlom godinu. Molimo Allaha dželešanu da nas učini od njegovih iskrenih robova, da nam primi naše ibadete, da nam naša prsa i naša srca raspoloži prema islamu, da iz naših prsa odstrani oholost koja često puta bude na djelu među nama, da bude zadovoljan sa nama i da nas uvede u džennet od duše i vjerskih naših ljudi iskrenih dobrih. Amin. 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 Amin.